Srdačan doček za kosovskog premijera Aljbina Kurtija tokom posete dijaspori. Sale su bile pune građana na skupovima u Švajcarskoj, Austriji, Norveškoj i Nemačkoj, na kojima je Kurti govorio u prvoj polovini novembra. Ovi skupovi, tri mjeseca pre održavanja izbora, nisu slučajni, tvrdi Eugen Cakoli, predstavnik koalicije nevladinih organizacija koje će posmatrati izborni proces. Primijetili smo trend da se državni resursi koriste u kampanji stranke koja je na vlasti. Dokaz za to su česta putovanja premijera i ministara izvan zemlje, jer je bilo slučajeva kad su naše ambasade u određenim zemljama pozvale građane da učestvuju na skupovima gdje su korišteni javni resursi. Slične optužbe iznele su i opozicione stranke, ali ministarka inostranih poslova i odbacuje. Premijer razgovara s dijasporom, odgovara na pitanja i sluša njihove kritike. Ne postoji ni jedna izjava na tim skupovima koja se odnosi na predizbornu kampanju jer ona počinje u januaru. Tad ćemo se vidjeti na predizbornim skupovima i ovdje i u dijaspori. Dok je fokus premijera bio na dijaspori, skupovi opozicije na Kosovu postaju sve češći i veći. Analitičari kažu da je borba za osvajanje glasova u dijaspori i na Kosovu već počela. Posebna pažnja posvećuje se dijaspori jer je na prošlim izborima veliki broj građana došao na Kosovo da glasa i omogućilo ubedljivu pobjedu pokretu Samoopredjeljenje. Sve političke stranke posvetile su posebnu pažnju i otvorile odjele u dijaspori zbog velikog broja glasova koji od tamo dolazi. Stranka Samoopredjeljenje koja je na vlasti do sad je usmjerila sve aktivnosti na dijasporu. Mogu reći da je cijela politička scena najveći dio energije usmjerila na političke aktivnosti u raznim evropskim zemljama gdje žive naši građani. Političari Kosova mogu planirati održavanje predizbornih skupova u drugim zemljama, ali ne i u Njemačkoj. Ambasada te zemlje na Kosovu obavestila je da dozvola za organizovanje događaja na njemačkom tlu vezanih za kampanju obično neće biti odobrena ako se skup održava u periodu kraćem od 3 mjeseca pre izbora. Avni Ahmeta, Al Jazeera, Priština.